Cilj realizacije ovog sporazuma je uspostavljanje međusobne saradnje i finansiranje projekata razvoja pčelarstva putem bespovratne pomoći mladim, nezaposlenim, siromašnim, a radi njihovog zapošljavanja u pčelarstvu. Ovo je jedan od malih, ali i značajnih koraka u cilju afirmacije pčelarstva i zapošljavanja mladih ljudi, istakla je predsednica Lučanske opštine Vesna Stambolić. Opština Lučani. Opština Lučani je iz svog budžeta opredelila 1 milion dinara i to će biti dovoljna sredstva da se uposle 10 mladih pčelara nezaposlenih koji će dobiti putem ove donacije i donacije Švajcarske ambasade 15 košnica sa pčelinjim društvima. Da ne samo mladi ljudi dobijaju mogućnost zarade i zapošljavanja putem ovog programa, već će imati priliku da budu sigurni da posao koji počinju da rade će biti uspešan time što će sklapati ugovore i sa starijim iskusnim pčelarima, mentorima, koji će imati obavezu da im pomognu. Regionalna razvojna agencija Zlatibor do sada je na teritoriji zapadne Srbije sklopila 130 ugovora sa nezaposlenim mladim pčelarima. Cilj je da se uključe mladi po ranim istraživanjima, preko 50 godina je prosek pčelara u Srbiji, tako da i tu smena generacija vrlo ozbiljna i možda veliki rizik da i ono što imamo izgubimo, a s druge strane imamo veliki broj nezaposlenih. I to je još i bitno što su to porodični poslovi gde je moguće da i mlađi i stariji članovi porodice budu uključeni u razvoju pčelinjaka, tako da je sa više strana ovaj projekat značajan i mi ćemo kao agencija gledati da od švajcarske vlade ili od nekih drugih donatora ovaj model jednostavno razvijamo. Inicijator pokretanja ovog projekta je Udruženje pčelara Dragačeva, preko koga mladi pčelari treba da dobiju stručnu pomoć u razvoju i povećanju svojih pčelinjih društava. Ovde se radi o zapošljavanju mladih ljudi. Mi smo prvenstveno zato kao pčelari zainteresovani, jer svi pčelari su mahom stariji i ljudi, a pčelarstvo je ipak naporan posao. Ove godine sa nivoa Dragačeva je predato oko 50 tona meda. Mogu da se pohvalim ovom prilikom da smo jedno od tri udruženja koje je najskuplje prodalo med u Srbiji, a to znači da smo samo prepoznali na vreme i sve uslove i sve ostalo šta treba raditi. Predsednik Lučanskih pčelara kaže da udruženje sarađuje sa više izvoznika meda i da će trenutni zastoj u izvozu biti ubrzo otklonjen. Inače, tradicionalno regionalno savjetovanje pčelara održat će se u Lučanima 13. decembra ove godine.